dobrodošli u moj web shop. Kupujte brzo i sigurno. Uređaje i usluge BH Telekoma uz brzu dostavu na kućnu adresu bilo gdje u Bosni i Hercegovini. Na moj web shop.bhtelekom.ba pronađite korpu i započnite najsigurniji i najbrži shopping. Moj web shop. Moja kupovina. Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji, iz Dnevnika izdvajamo. Tuzlanski kanton iduće sedmice bi mogao dobiti novu izvršnu vlast. Boračka udruženja iz Tuzlanskog kantona traže izmjene zakona o pravima boraca. Najavljeni projekti u odgojno-obrazovnim ustanovama u Gradačcu. Zbog promjene klime, plastenici budućnost proizvodnje. U Bosni i Hercegovini 1338 novozaraženih koronavirusom, zabilježeno 46 smrtnih ishoda. U nedjelju košarkaši Slobode protiv Zrinskog iz Mostara. Dobrodošli u moj web shop. Kupujte brzo i sigurno. Uređaje i usluge BH Telekoma uz brzu dostavu na kućnu adresu bilo gdje u Bosni i Hercegovini. Na moj web shop.bhtelekom.ba pronađite korpu i započnite najsigurniji i najbrži shopping. Moj web shop. Moja kupovina. Pratite Crno i bijelo. Tuzlanski kanton iduće sedmice bi mogao dobiti novu izvršnu vlast, jer je osigurana većina neophodna za smjenu aktuelne i formiranje nove kantonalne vlade. Kao što je poznato od jučer, stranka Demokratske akcije prikupila je 16 potpisa skupa sa kadrovima Demokratske fronte, Socijaldemokrata Bosne i Hercegovine i Stranke za Bosnu i Hercegovinu, koji su stavljeni na zahtjev upućen kantonalnoj skupštini za sazivanje sjednice. Sjednica je sazvana za ponedjeljak, a iako će dnevni red biti usvojen na samoj sjednici, već je poznato da će glavna tačka biti smjena aktuelne vlade Tuzlanskog kantona, na čijem čelu se nalazi Kadrija Hodžić iz SDP-a. Komentar za radio televiziju Slon dao je Mahir Mešalić, zastupnik Demokratske fronte u Skupštini Tuzlanskog kantona. Ja mislim da je većina obezbijeđena i da su razlozi za rušenje ove vlade jasni, a to je stranačka zapošljavanja, povećanje plate samim sebi, ministrima i poslanicima i naravno treći razlog je neimplementacija inicijative o majkama porodiljama za koju se mi intenzivno zalažemo. Prema tome sve su to razlozi za rušenje vlade. Nama je prioritet da ova vlada crnolistaška koju mi nazivamo ode sa ovog mjesta, a u ponedjeljak ćemo vidjeti sa kojom većinom raspolaže. U ponedjeljak će biti smjena vlade, smjena rukovodstva skupštine i postavljanje novog rukovodstva. Naravno, mogu ova stara većina, odnosno sada manjina, mogu potegnuti vitalni nacionalni interes, ali mi smatramo da ne postoje razlozi za potezanje vitalnog nacionalnog interesa, to može biti samo zloupotreba faktički instituta vitalnog nacionalnog interesa. U posljednje dvije godine Savez ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona u koordinaciji sa svim boračkim organizacijama i koordinacijom boračkih saveza i organizacija Federacije Bosne i Hercegovine, a zajedno sa porodicama šehida i dobitnika najvećih ratnih priznanja, radi na izradi zakona o osnovnim pravima boraca, koji će se uskoro naći pred federalnim parlamentom. Osnovni zahtjev jeste da visina osnovice za obračun invalidnine bude ista za sve pripadnike boračke populacije, čime bi se svi pripadnici boračke populacije doveli u ravnopravan položaj.
Kako bi se osigurao ravnopravan položaj svih pripadnika boračke populacije, naročito kada je riječ o obračunu visine invalidnine, u posljednje dvije godine Savez ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona i ostale boračke organizacije na području Federacije Bosne i Hercegovine rade na izradi izmjena i dopuna zakona o osnovnim pravima boraca, kao i zakona o posebnim pravima dobitnika najvećih ratnih priznanja. Mi smo u toj radnoj grupi dogovorili da osnovica za obračun invalidnine bude prosječna plata iz federacije iz prethodne godine. Trenutno je ona 867 maraka za porodice šehida i ratnih vojnih invalida. Kada mi to sve saberemo u globali, govorim sa tačne podatke Tuzlanskog kantona, kada to saberemo u globali, na borci, odnosno invalidi, porodice šehida na Tuzlanskom kantonu odbivaju otprilike povećanje u prosjeku od 50 konvencionalnih maraka. Dobitnika najvećeg ratnog priznanja Zlatni i Ljiljan na području Tuzlanskog kantona ima 396, a dobitnika druge kategorije ratnih priznanja na području Tuzlanskog kantona ima 68. Naknada za prvu kategoriju, to jeste dobitnike priznanja Zlatni i Ljiljan, iznosi 320 konvertibilnih maraka mjesečno. Za drugu kategoriju ona je 160 konvertibilnih maraka, dok za treću naknada iznosi 64 konvertibilne marke mjesečno. Ovim izmjenama i dopunama zakona, naravno ukoliko dođe do usvajanja, povećale bi se i naknade za dobitnike najviših ratnih priznanja. Relativno, dakle, popravile se stanje pripadnika, dakle, dobitnika priznanja, s obzirom na ova poskupljenja, to su minimalna, dakle, povećanja, ali koja bi nešto značila, dakle, i dobitnicima priznanja i ovim ostalim boračkim kategorijama. Izmjene i dopune zakona uskoro bi se trebale naći pred federalnim parlamentom, a iz Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona naglašavaju da je podrška kantonalnih zastupnika u parlamentu i više nego neophodna. Od današnjih parlamentaraca, naših koje smo mi birali na prostoru Tuzlanskog kantona, ćemo zahtijevati samo dvije stvari. To jeste da ukoliko u prijedlogu vlade Federacije Bosne i Hercegovine ne bude prijedlog obračunska osnovica iz prethodne godine da ulože amandman, zajedno svi, nevezano kojoj političkoj partiji pripadaju, da ulože amandman, da traže da to bude obračunska osnovica prosječna plata iz federacije. A zastupnici u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, kao i delegati u Domu naroda koji dolaze sa područja Tuzlanskog kantona, će, kako tvrde, izmjene i dopune zakona prihvatiti i dati podršku da dođe do usvajanja. Ono što čega se plašim i što uvijek govorimo, taj nesretni Dom naroda koji uvijek postaje groblje dobrih zakona, tako da nisam siguran kako će to proći, ali ne želimo ništa prejudicirati, ovdje smo da napravimo najbolje rješenje i da ga podržimo. Apsolutno imaju podršku pokreta demokratske akcije, znači poslanika u predstavničkom domu federacije i u Domu naroda. Mi ćemo pokušati ispraviti dio nepravde i ovo što borci tražu nije to ono što lično pripada ovim kategorijama i što bi država kompletna ili Federacija Bosne i Hercegovine trebala da se usmjeri i izmogne snage u budžetu da planira da ove kategorije, bar u ovom ostatku dijela života, budu zadovoljne onoliko koliko može Federacija da uradi. Još uvijek nije poznato kada će se izmjene i dopune zakona naći pred federalnim parlamentom i Domom naroda Federacije Bosne i Hercegovine, ali ono što je sigurno jeste da bi sve boračke organizacije iz ostalih kantona morali porazgovarati sa zastupnicima u parlamentu i Domu naroda kako bi izmjene i dopune zakona dobile zeleno svjetlo, bez obzira na političku opredjeljenost, stav je boračkih organizacija. Nakon što su pregovori o izmjenama izbornog zakona u Bosni i Hercegovini po drugi put propali, iz Evropske unije su upozorili da će Bosna i Hercegovina biti uskraćena za novac iz Evropske unije ukoliko se nastave neustavne aktivnosti u državi. Posebno su se osvrnuli na jučerašnju odluku Narodne skupštine Republike Srpske da usvoji nacrt zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Ono na čemu insistiraju jeste kompromis o izmjenama izbornog zakona, ali i stabilna država. I want to underline
Želim da podcrtam da ono što smo vidjeli u Republici Srpskoj je neprihvatljivo. To kažem zato što se ljudi u Evropi pitaju zašto ovoliko ulažemo u ovaj region. Želim podsjetiti da novac ne dajemo bezuslovno. Zato želimo vidjeti progres u skladu sa mišljenjem Evropske komisije. Stranke su pokazale volju da nađu kompromis o izbornom zakonu. Znamo da je teško postati zemlja kandidatkinja za članstvo u Evropskoj uniji, a jedan od uslova za to jeste da država bude funkcionalna, da postoji izborni zakon koji je funkcionalan. To je naša poruka. Ako želimo dobru budućnost Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji, potreban je kompromis. Tražim da razumijete da ne želimo da ulazimo u detalje pregovora između političkih stranaka upravo zbog političara i naroda koje oni predstavljaju. Želim podcrtati da Republika Srpska i ono što ona čini je za nas neprihvatljivo i da ukoliko ne bude rješenja za budućnost ove države, bit će posljedica. Ne pričamo o sankcijama, nego pričamo o novcu jer smo u ovaj region uložili mnogo novca. Conditionality is for us key. We talk about a lot of money. Tradicionalno svakog 11. u mjesecu Udruženje žene Srebrenice mirnim okupljanjem na Trgu slobode u Tuzli želi poslati jasnu i glasnu poruku, a to je da se u Srebrenici dogodio genocid. U fokusu današnjeg okupljanja također je bio i apel na porodice za dostavu krvi kako bi se DNK analizom utvrdili identiteti žrtava koje još uvijek čekaju na identifikaciju. Članice Udruženja žene Srebrenice tradicionalno svakog 11. u mjesecu mirnim okupljanjem na Trgu slobode u Tuzli svijetu šalju jedinstvenu i jasnu poruku da su živi svjedoci genocida počinjenog u Srebrenici, ističući bol koju osjećaju jer i posle toliko godina posmrtni ostaci njihovih najmilijih nisu pronađeni. Sa današnjeg skupa upućen je i apel porodicama koje to još nisu učinile da daju krv kako bi se na osnovu DNK analize mogli utvrditi identiteti posmrtnih ostataka žrtava. Da daju svoju krv da bi se te kosti koje su ovdje, koje ovdje stoje godinama i čekaju na tu kapcu krvi, taj DNK nalaz, da se javi jednostavno toj komisiji i da daju taj svoj doprinos, to jest da bi se identifikovali njih namili da bi mogli da ih pokopamo u memorijalni centar. Prema riječima predsjednice udruženja, očigledno je da je predizborna kampanja počela, ali Srebreničanke nisu zadovoljne dešavanjima na posljednjoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Ne bi ih, kažu, iznenadilo da na narednu sjednicu dođu naoružani, ali će one istrajati na tome da se žrtve moraju poštovati. Znate kako je hodati godinama i tražiti svog nekoga i njega nema. I onda kaže, na kraju želi da kažu s tim kako dobiru poene na politici da mi njih nismo ni imali. To osuđujemo i mislim da se mora da poštuje glas žrtve. Zakon ne može niko promijeniti bez dozvoli odobrenja žrtvi. Genocid je bio, odluke postoje suda, mi prisustvujemo svakom suđenju. Aktivnosti koje se provode na obilježavanju godišnjice genocida u Srebrenici uveliko su počele, a najvažnija poruka sa današnjeg okupljanja jeste da im se pomogne u otkrivanju lokacija grobnica kako bi žrtve pronašle svoj smiraj, te da se stane u kraj negiranju genocida. Pored članica udruženja, majkama i ženama iz Srebrenice podršku su pružili i učenici gimnazije Meša Selimović Tuzla, medicinske škole i mješovite srednje škole u Tuzli, ali i građani Tuzlanskog kantona. I mi kao mladi moramo da se angažujemo da se ovaj događaj nikada više ne ponovi niti da se zaboravi. Moramo stalno da spominjemo i stalno opominjemo i da se borimo za pravdu. I mi kao mladi smo došli da podržimo majke Srebrenice i kao mladi ćemo se boriti da pravda izađe na vidjelo. Tuga u očima majki ni posle toliko godina ne može da se ne primijeti, a dodatnu so na ranu im sipaju svi oni koji genocid ne žele priznati čak i pored postojanja zakona o negiranju genocida. Genocid je dokazan i nema više niko pravo ništa govoriti, jer nek pročitaju svi haške presude i vidjeći da je genocid u Srebrenici dokazan. Mi tražimo samo da naše pravosuđe počne raditi svoj posao. Iako tradicionalno prave mirno okupljanje, poruke koje šalju dovoljno glasno odzvanjaju, a samo oni koji ih ne žele čuti ostaće imuni na njih. Apeluje se na institucije da se uvedu sankcije za sve one koji negiraju genocid, jer bi to bio dodatni podstrek za mlađu generaciju, ali i sigurnost svih.
U Bosni i Hercegovini sve je veći broj poljoprivrednika koji svoje aktivnosti usmjeravaju na proizvodnju povrća, odnosno onih koji se bave plasteničkom proizvodnjom. Potencijale ovog oblika proizvodnje prepoznao je i veliki broj poljoprivrednika na području Tuzlanskog kantona. Zbog promjene klime, ratari tvrde da su plastenici budućnost proizvodnje. Proizvodnja povrća u plastenicima je u blagom porastu na području Tuzlanskog kantona. Prema podacima Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Tuzlanskog kantona, u prošloj godini zabilježeno je da se plastenička proizvodnja povrća obavlja na 25 hektara zemljišta, a uzgoj jagode na oko 60 hektara. Neki od razloga zašto se poljoprivrednici okreću ka ovoj proizvodnji su klimatske promjene, potrebe za manjim površinama zemljišta, kao i sigurnost u plasmanu proizvoda. Prednosti ove proizvodnje prije 13 godina prepoznao je i Dževad Hasanović iz Tuzle. Počeo je proizvoditi povrće u jednom plasteniku, a danas ih ima 12 od po 100 kvadrata. Opredijelio se za organsku proizvodnju, čime je osigurao plasman svojih proizvoda na tržištu. To je naša bila želja i misija moja i moje porodice da mi uzgajamo organsku zdravu hranu i tako reći, mi ne koristimo nikakva ova vještačka džubriva, ne vršimo zaštitu biljaka i plodova i kod čega. Znači, ono prirodnim putem sve to radimo. Mi sad najmanji imamo za plasman. Svaki dan mi imamo prije na dan onaj poručbenicu. Prinos u plastenicima je nekoliko puta veći u odnosu na proizvodnju na otvorenom, a samim tim veći su i prihodi. Dodatna prednost je mogućnost berbe kvalitetnog povrća svih 12 mjeseci. Mi kad skinemo onaj paradajz, na primjer ako je bio paradajz u određenom plasteniku, mi 24 sata plastenik može biti prazan, mi se organizujemo, ja neka se desi da u toku noći isprezam plastenije prema lefektorima i sadimo špinat, on je brza kultura, rotkvice, isto tako sadimo luk i skinemo tu kulturu i tako dalje i do sve do negde do 15. aprila, 18. to ide. Nekada se desi da jedan plastenik u toku godine dana 4 kulture skidamo iz tog plastenika. Da je plastenička proizvodnja budućnost proizvodnje povrća prepoznali su i u Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Tuzlanskog kantona. Kroz razne programe pokušava se postići ovaj vid proizvodnje, prije svega kroz isplatu novčane podrške. Zadnja je bila marka i po metru kvadratnom, znači podrška tog zaštićenog proizvodnje u zaštićenom prostoru, a s druge strane kroz kapitalna ulaganja, kroz sufinansiranje nabavke plastenika, visokih tunela za proizvodnju jagoda i za proizvodnju povrća, također smo značajna sredstva ulagali i 2020. i 2021. i 2021. godine, gdje evo prošle godine smo za nekih 212.000, znači za 103 korisnika po 2000 konvertibilnih maraka bilo je sufinansiranje iz programa novčane podrške. Planirano je da se i u ovoj godini na ovaj način podrži proizvodnja u zaštićenom prostoru, ali i da se kroz kapitalna ulaganja, kroz oblik sufinansiranja, dođe do novih površina pod plastenicima. Podrškom ovog vida proizvodnje smanjio bi se i uvoz povrća, jer prema podacima kantonalnog ministarstva u našu zemlju godišnje se uveze paradajza u vrijednosti oko 18 miliona, a paprike je oko 15 miliona konvertibilnih maraka. Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Elvis Baraković upriličio je u saradnji sa gradonačelnikom Gradačca Edisom Dervišagićem posjetu odgojno-obrazovnim ustanovama na području ovog grada kako bi napravili uvid u stanje i planirali buduće projekte. Vlada Tuzlanskog kantona je do sada obezbijedila blizu 180.000 konvertibilnih maraka. Paralelno sa nastavkom izgradnje sportske sale u centralnoj školi, mi smo nastavili da ulažemo i u predškolske ustanove, kazao je ministar Baraković. Na području grada Gradačca vlada Tuzlanskog kantona obezbijedila je oko 85.000 konvertibilnih maraka. Ministar je naglasio da je u prošloj godini realizovan projekat u vrijednosti od 40.000 konvertibilnih maraka u svrhu dogradnje obdaništa, te uloženo dodatnih 15.000 konvertibilnih maraka za nabavku didaktičkog materijala i nastavnih sredstava i učila.
U protekla 24 sata na području Tuzlanskog kantona evidentirano je 209 novih slučajeva zaraze koronavirusom od testiranih 462 uzorka. Najviše novozaraženih je u Tuzli 83, zatim u Gračanici 35, u Kalesiji 27, u Živinicama 14, u Srebreniku 13. 11 novozaraženih je u Teočaku, u Lukavcu 9, u Gradačcu 7. 4 novozaražene osobe evidentirane su u Sapni, po dvije u Banovićima i Kladnju i po jedna u Čeliću i Doboistoku. U protekla 24 sata zabilježeno je 7 smrtnih ishoda. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno zaraženo 2565 osoba, 92 osobe su hospitalizovane, 6 ih je na mehaničkoj ventilaciji, a ostale pozitivne osobe nalaze se u kućnoj izolaciji. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrovano je 1338 novih slučajeva zaraze koronavirusom, dok je zabilježeno 46 smrtnih ishoda. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine u protekla 24 sata prijavljena su ukupno 2502 uzorka, od čega je 1066 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. U Republici Srpskoj u posljednja 24 sata testirana su 702 uzorka, a koronavirus potvrđen je kod 252 osobe. U Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine danas je registrovano 20 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od 101 testiranog uzorka preminule su dvije osobe. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona uputilo je Općinskom sudu u Živinicama prijedlog za određivanje mjere jednomjesečnog pritvora za 9 osoba iz Kladnja i Olova koji su u periodu 2020. i 2021. počinili veći broj krivičnih djela na području Kladnja te drugih mjesta u Tuzlanskom i Zeničko-Dobojskom kantonu. Sektor kriminalističke policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona je nakon višemjesečne istrage i obavljenih pretresa na području Kladnja te uz asistenciju MUP-a Zedo kantona na području Olova dostavio tužilaštvu Tuzlanskog kantona izvještaj o počinjenom krivičnom djelu i predao u nadležnost osumnjičene. Dio osumnjičenih se tereti za 17 teških krađa i krađa u kojima su pribavili korist i oštetili vlasnike privatnih ili društvenih objekata na području Kladnja za više od 70.000 konvertibilnih maraka. Osumnjičeni su da su provavljivali u privatne kuće, pomoćne objekte ili obavljali krađe na objektima u državnom vlasništvu i otuđivali mašine, alate, kućne uređaje i namještaj, tehničku opremu, lovačke puške i opremu, saobraćajnu signalizaciju, nakit, satove, muzičku opremu i druge vrijedne stvari. Istraga o ovom predmetu se nastavlja. Nakon što je u posljednjih 10 kola ostvarila pobjede u svim utakmicama, OKK Sloboda Tuzla dijeli prvo mjesto sa ekipom Širokog uz identičan omjer od 12 pobjeda i 3 poraza nakon 15 odigranih utakmica. Upravo zbog toga imaju veliki zadatak da ispune očekivanja 13. februara u Majdanu, gdje će biti domaćini utakmice protiv ekipe Zrinski iz Mostara. Utakmica počinje u 17 sati. U 10 posljednjih kola Premijer lige Bosne i Hercegovine, omladinski košarkaški klub Sloboda zabilježio je maksimalnih 10 pobjeda, a novi test ekipu Slobode očekuje u nedjelju protiv ekipe Zrinskog iz Mostara. Na današnjoj preskonferenciji u povodu predstojeće utakmice i stručnog štaba osvrnuli su se na dosadašnji veliki uspjeh. Taj niz od 10 pobjeda je u svakom slučaju bio neki najveći motiv, da su igrači prešli preko te granice, da tako kažem, bola i umora i napravili jedan vrhunski rezultat u ovoj fazi, u ovom dijelu sezone i s te strane možemo biti zadovoljni. U posljednjoj utakmici koju su odigrali protiv ekipe Bosne i Sarajeva, ekipa Slobode je osigurala pobjedu sa čak 4 igrača manje. Imperativ za nastavak pobjedničkog niza jeste spremnost i napadački stav ekipe, naročito zbog toga što se utakmica igra na domaćem terenu.
onakav odnos ako bude ulazak utakmicu kao protiv Bosne, mislim da to onako na kraju kraju očekujemo, a i to je obaveza na kraju kraju na našem terenu u Majdanu, da se samo tako može ući utakmicu. Sve osim toga bila bi sigurno šansa za sve ekipe, posebno što je Zrinski u situaciji da se bori za opstanak, naravno ne bira utakmice i tražit će svakako svoju šansu i u nedelju. Iako je ekipa u posljednja dva mjeseca igrala u teškom ritmu, kada je riječ o atmosferi koja vlada u timu, spremni su za ekipu iz Mostara. Maksimalno se spremamo za ekipu Zrinskog koja je imala nekih svojih problema u toku ove sezone. Sigurno da su u zadnje vrijeme nekako i konsolidovali svoje redove i doveli neke nove igrače i pojačanja, tako da dolaze u nekom izmijenjenom sastavu odnosno na prvu utakmicu koju smo igrali s njima i kao i svaku utakmicu do sada, maksimalno ćemo gledati da se što bolje spremimo i da odigramo od samog starta, kako je i trener rekao, maksimalno odgovorno i da pobijedimo. Utakmica je na rasporedu u nedjelju u 17 sati u Sportsko-kulturno-privrednom centru Mejdan uz poštivanje svih higijensko-epidemioloških mjera. Fudbalski klub Sloboda iz Tuzle dobio je novog člana Nedima Hadžića koji se pridružio na pripremama u Medulinu, a koji je u dvije pripremne utakmice postigao i dva gola. Do kraja takmičarske sezone dogovorena je posudba fudbalera, a Hadžić je do sada bio član Slaven Belupa. Također bio je član omladinskih reprezentacija Bosne i Hercegovine. Hadžić ističe zadovoljstvo zbog dolaska u klub, jer pored toga što Sloboda bilježi dobre rezultate, također ima i veliku armiju navijača. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine danas je održala i posljednji trening u Osaki pred sutrašnju utakmicu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo protiv Kanade. Ovo je njihova druga utakmica, a kako ističu iz kluba, došle su da daju sve od sebe, iako igraju protiv snažnih protivnika. Nakon povrede Marice Gajić, utakmica će se odigrati sa 11 košarkašica u timu. Pratili ste Crno i Bijelo. Hvala vam za pažnju i do gledanja.